Za učenike prvih razreda srednje škola sa liste deficitarnih zanimanja sa područja grada Lukavac okončana je procedura po javnom pozivu za dodjelu stipendija. Komisija je objavila privremenu rang listu kandidata koji ispunjavaju uslove propisane javnim pozivom. Na privremenu rang listu kandidata može se izjaviti prigovor drugostepenoj komisiji gradskog vijeća Lukavac u roku od 8 dana od dana objavljivanja iste. Završena je znači okončana procedura po javnom pozivu za dodjelu stipendija za učenike prvih razreda deficitarnih zanimanja. Budući da je po javnom pozivu bilo obezbeđeno 49.680 konvertibilnih maraka, odnosno ukupno 46 stipendija, a da se na sam javni poziv prijavilo ukupno 37 učenika, tako nije ni izvršeno bodovanje prijavljenih aplikanata, nego se samo provjeravala formalna ispravnost. Nakon provjere formalne ispravnosti prijava, uvaženo je njih 35, nažalost dva ne ispunjavaju uslove javnog poziva, te je sačinjena preliminarna rang lista na koju je uvršteno 35 učenika sa deficitarnim zanimanjima, čini mi se da su se radi o trgovcima, kuharima, zavarivačima, automehančarima, CNC operaterima. Na preliminarnu rang listu može se uložiti prigovor u roku 8 dana, odnosno do 8. oktobra 2024. godine, nakon čega će biti sačinjena konačna rang lista i izvršena isplata sredstava. Za svakog učenika je obezbeđeno po 120 konvertibilnih maraka mjesečno, odnosno ukupnom iznosu od 1080 konvertibilnih maraka za jednu školsku godinu. Za ovu namjenu iz budžeta grada Lukavac je osigurano blizu 50.000 maraka. Isplata učeničkih stipendija izvršit će se u iznosu od 1.080 maraka u cjelokupnom iznosu. Iz nadležne gradske službe apeluju na učenike da prate javne pozive koje raspisuje grad Lukavac, te da iskoriste mogućnost za određena zanimanja na osnovu kojih mogu ostvariti stipendiju. I na ranijem javnom pozivu nismo imali ispunjenu cijelu kvotu, odnosno prijavljeno onoliko učenika koliko je to bilo predviđeno javnim pozivom. Nažalost, to je uvijek bio manji broj i evo mi i dalje pozivamo učenike da prati naše javne pozive. Također i učenike osnovnih škola, naročito 9. razreda osnovnih škola, kada razmišljaju o upisu u srednju školu, da evo imaju na umu i tu činjenicu da samim odabirom određenog zanimanja imaju veliku šansu da dobiju i stipendiju, odnosno poticaj od grada Lukavca.